Danas se uz pomoć 3D tehnike štampe može isprintati gotovo sve, pa i kuće. Međutim, ono što je fascinantno jeste da je jedna ruska kompanija za manje od 24 sata isštampala cijelu kuću. This house was built in 24 hours. Moderna tehnologija ne prestaje da nas svakodnevno iznenađuje. Tako je ovog puta ruska kompanija Apis Core za samo jedan dan izgradila kuću pomoću pokretnog 3D štampača. Kuća se nalazi u Rusiji, ima 38 kvadratnih metara, kružnog je oblika. Glavne komponente kuće, zidovi, pregrade i prateći detalji odštampani su isključivo betonskom smjesom. Prozori i ostali dodaci su kasnije dodati zajedno sa završnom bojom fasade. Cijena ove kuće je $10,134, odnosno $275 po metru kvadratnom. Želimo da promijenimo mišljenje da gradnja ne može biti brza, ekološki prihvatljiva, efikasna i istovremeno pouzdana. Naš je cilj da postanemo najveća međunarodna građevinska kompanija koja će rješavati problem sa smještajem širom svijeta, rekli su za strane medije osnivači kompanije Apis Core. Kuća ima 4 prostorije, hodnik, kupatilo, dnevnu sobu i kuhinju. Stručnjaci iz kompanije navode da ovakva građevina može da traje oko 175 godina i da može da izdrži sve vremenske uslove. Gradnja objekta za stanovanje 3D štampanjem nije novina, ali inovativni štampač ruske kompanije najavljuje revoluciju u tom načinu gradnje. Dosadašnji 3D štampači bili su masivni i zahtijevali su da se dijelovi kuća, to jest zidovi, grade u fabrici, a zatim sklapaju na gradilištu. Ruski štampač omogućio je da se kompletna kuća izgradi na mjestu gradnje. Dugačak je 5 metara i težak 2,5 tone, a može da se sklopi za samo 30 minuta. Štampač je dovoljno snažan da izgradi kuću za dan, ali i dovoljno mali da može da se pomjera uz minimalne pripreme i troškove transporta. Njegova laka prenosivost omogućuje da se izgradi jedan objekat na jednoj lokaciji, a već sljedećeg dana je moguće izgraditi drugi na drugom mjestu. To je posebno značajno za zemlje u razvoju koje imaju veliku potrebu za brzom i jeftinom gradnjom. Inovativna tehnologija 3D ispisa velikih struktura mogla bi revolucionarno da promijeni građevinsku industriju i pomogne zadovoljenju rastuće potražnje za stanovanjem širom svijeta. Ipak čini se da je ovaj model najviše privukao pažnju svima onima koji razmišljaju o početku eksperimentisanja automatizovane izgradnje stambenih struktura na nebeskim tijelima poput Marsa i Mjeseca.